Opštinski odbor SNSD u Brodu i ove godine organizovao je okupljanje i prijatnu zabavu za članice ove stranke u Brodu povodom 8. marta Međunarodnog dana žena. Na ovaj način im se skromno zahvale na njihovom trudu i radu tokom godine. Načelnik opštine Brod i predsjednik opštinskog odbora SNSD u Brodu Ilija Jovičić izjavio je da su ovakva okupljanja dokaz jedinstva unutar stranke. Lijepo je biti predsjednik opštinskog odbora kada iza vas stoji oko 2000 članova, od čega gotovo 1000 mladih, lijepih žena, spremnih i najodanijih za ovu našu stvar. Evo, ja koristim priliku da zaželim svim ženama opštine, pa da kažem i dalje, srećan praznik 8. mart, a ovdje privatno druženje našim damama, gdje smo mi, članovi opštinskog odbora, vlastitim sredstvima obezbijedili ovu, ja se nadam, veoma uspješnu zabavu. Predsjednik opštinskog odbora aktiva žena SNSD-a Brod Ružica Maslić ističe da se ovim okupljanjem odaje priznanje svim ženama koje su se kroz dosadašnji period borile za svoja prava i položaj u društvu. Položaj žena u opštini Brod je na zadovoljavajućem nivou. Nalazimo se na mnogim važnim funkcijama. Pored tih prava koje su žene dobile su mnoštvo obaveza, ali žena kao stup društva uspijeva da odoli svim izazovima i da spremno odgovori svim zahtjevima koji se pred nju postavljaju. Iz aktiva žena SNSD-a Brod dodaju da ni protekle godine nisu bile loše kada je u pitanju položaj žena ove lokalne zajednice, ali i da svake nove godine ostvaruju napredak u svom radu.